Jel za svadbu ko što smo se dogovorili? Jes, hvala. Emina se slaže. Onda je dogovoreno. Jes. Čija si? Omerova. Kambera? Njegova. A jesi li često na rijeci? Ajde, dođi večera. Čekat ću te. Čekat ću te! Ti si. Mislio sam da nećeš doći. Priča se da na svakoj rijeci imaš po jednu ženu. Svašta se priča. Ne slušaj. Kako si ti došao?
Doću prvim s plavom po tebe. Ukrašću te. Ja ću čekati.
Derefo, popij jedno od mene. Evala i od mene. Evala kuši od mene. Čiji si ti mali? Kako čiji? Kako čiji da ti jebem sunce? Onog vlaha sa rijeke, Marka. Marko dolazi sutra s plavom da obiđe minu. Kurvu sam u kuću doveo da hranim. Kurvu s plavara. Blaha.